Sreten Jocić, poznati kao Joca Amsterdam, uhapšen je u aprilu 2009. godine zbog sumnje da je organizovao ubistvo hrvatskog novinara Ive Pukanića. U pritvoru je proveo 3,5 godine. Međutim, iz pritvorske jedinice okružnog zatvora u Beogradu, on je prebačen u požarevački zatvor na izdržavanje kazne. Naime, u međuvremenu je pravosnažno osuđen na 15 godina za podstrekivanje na ubistvo Gorana Marijanovića, koje se dogodilo 1995. godine. Zbog ovog slučaja, Joca Amsterdam je 2006. godine deportovan iz Holandije u Srbiju, kada je i uhapšen, priveden u pritvorsku jedinicu. Međutim, u njoj je proveo svega 2 mjeseca, budući da je uzjenstvo 300.000 evra pušten da se brani sa slobode. Dakle, Sreten Jocić je na izdržavanju kazne u požarevačkom zatvoru, osuđen je 15 godina. Međutim, 2013. godine, zbog opšte amnestije, ova kazna mu je umanjena za četvrtinu, tako da praktično služi ukupno 11 godina. Što se tiče aktualnog slučaja, Apelacioni sud u Beogradu pravosnažno je oslobodio Jocu Amsterdama, pošto tužilaštvo za organizovani kriminal nije uspjelo da dokaže da je bio umješan u organizovanje ubistva Ive Pukanića i njegovog saradnika Nike Franjića.